Iz gradskog budžeta izdvojeno je 2 miliona maraka za nove autoljestve, koje će vatrogascima omogućiti intervencije na visini do 32 metra. Vozilo sa ljestvama koje je do sada korišteno proizvedeno je 1974. godine. Funkcionalno i tehnički je davno prevaziđeno i pridorskim vatrogascima stvaralo je velike probleme prilikom intervencija. Novo vozilo olakšaće im rad, a građanima pružiti veću sigurnost kada je u pitanju zaštita života i imovine. Nova oprema zahtijeva i novi nivo znanja, pa su u teritorijalno vatrogasno spasilačkoj jedinici organizovali potrebnu obuku. Predviđeno je da drugi dio trodnevne obuke bude u oktobru, a pridurskim vatrogascima u tome će pomoći instruktor koji predstavlja njemačku firmu iz Rosenbauera, gdje je vozilo kupljeno. Obuka će obuhvatati prilaz za objektima u gradu sa realnim stanjem parkiranih vozila, zelenih površina, gužve u saobraćaju i drugih održavajućih okolnosti. Ova nova autoljestva visine 32 metra je nabavljena sredstvima grada i sredstvima koja su obezbeđena za zaštitu od požara. Naravno, velika zahvalnost gradonačelniku, gradskoj upravi i rukovodstvu grada što su nam obezbedili ovo vozilo koje smo već dugo tražili, odnosno dugo nedostaje našoj jedinici, tako da u današnje vrijeme možemo da odgovorimo i na ove vrste zaštite i spašavanja naših sugrađana, znači na visokim objektima, što do sada nismo mogli. Prvi nivo obuke smo prošli i ostavljeno nam je prostora da momci steknu rutinu oko upravljanja. Dosta je zahtjevno, mora se biti dobro obučen vatrogasac, rukovalac da bi mogao prići određenim objektima, pozicionirati ljestvu, stabilizirati i sve ostale radnje koje jedna autoljestva treba da prilikom intervencije da se uradi.